pozicije je pokušao da se minorizuje i nije stavljeno u zapisnik. Dakle, ovdje nije stavljeno u zapisnik, odnosno verovatno... Vi koje ne iskažete, sigurno nećemo više da pišemo. Hvala. Pa znači, 42 znak, smatrati da su to je njen red i možemo početi sa prvom zapisnikom. Prošlom sredstvenim 2017. godine, a čist višak prihoda u 2018. kroz višak prihoda namjenski deo u prvom rebalansu na prošloj sedmici mogli smo da vidite da je 119 miliona dinara prenuto namjenski preostali deo do 180 miliona dinara koliko su investicije prenete u ovu godinu, odnosno na 40 miliona dinara sredstva ministarstva za zaštitu. Za, protiv, jedan uzdržani, nema suspite, da smo ukašli, nema uvedu svoje preće. Tako da što detaljne planove praktično radi lokalna samouprava. Mi, znači, grad Pirot smo formirali javno preduzeće za planiranje i izgradnju i ona je nas izredu za izradu ovih urbanističkih planova, pogotovo detaljnih planova, tako da preduzeće puteve nije moglo da nameće praktično i da predlaže da šim projekt bude obrađivač tog detaljnog plana. U tom smislu, nakon usvajanja ove odluke, mi ćemo poslediti veći pripremni dopis preduzeću za puteve, gde ćemo zajednički, znači na jednom zajedničkom sastanku sa njima, sa javnim preduzećem za planiranje, sačiniti posljednji ugovor o izradi to ko će biti obrađivač, to je snosila sve aktivnosti, mora da bude javno preduzeće za planiranje. Javno preduzeće Srbija vode u ovom prvom delu. U operativnom planu za vode drugog reda su dakle napravljeno sve ono što je traženo. Inače, uputstvo javnog preduzeća Srbija žao ono što po našoj proceni treba da bude prioritet i održavamo onoliko koliko jeste izglasano budžetom. Mi smo za gradsku upravu, tj. Za grad Pirot, izradili strateški dokument, program zaštite životne sredine i sve u saradnji sa radnom grupom uključenih predstavnika vaših institucija i vašeg grada, kao i uz pomoć anketa koje smo sproveli na teritoriji grada Pirot. Lepo je dokument koji daje predstavu o trenutnom stanju životne sredine na teritoriji nekog grada. I mi smo uz pomoć svih podataka koji su bili javno dostupni ili koji smo dobili uz pomoć istraživanja ili pomoću članova radne grupe uspeli da analiziramo stanje životne sredine u Pirotu i došli do nekih rešenja, odnosno dali smo predlog nekih mera kako naprediti stanje životne sredine. Nema postupe da je i ova tačka dnevnog reda prihvaćena. Sljedeća tačka dnevnog reda, donošenje predloga rešenja o određivanju naziva ulica. Kako je grad donesao nazivi, urađen je elaboran u smislu na predlog rešenja o određivanju naziva ulica. Što se tiče samog grada, formirana je bila i komisija, gde imamo ovde 8 članova komisije.